Dobar dan, poštovani prijatelji, da se osvrnemo sada, danas je 13. april, da se osvrnemo na situaciju na ukrajinskom frontu. Što se tiče Bahmuta, on je zaista u gotovo nemogućoj poziciji. Dakle, sami grad Bahmut, ukrajinska strana ne drži više od 10, najviše 15% grada, mada je pitanje da li toliko. Ruske snage su ušle i u zapadne delove grada i sada kako stoje čak i u tom zapadnom delu Bahmuta, one su blokirane. Dakle, gotovo da ne mogu ni da napuste zapadnu periferiju grada, koja se sa druge strane pritiska iz centralnog dela grada od trupa Wagnera. U isto vreme, vazdušno-desantne snage Rusije su se skoncentrisale na izlaznim prilazima iz zapadnog dela Bahmuta, tako da ne mogu da dobiju ni pojačanja iz Časovog jara, a vrlo teško je da se povuku, evakuišu ranjenike i ostalo. U isto vreme je došlo do 12 avionaleta vazdušno-kosmičkih snaga Ruske Federacije po ukrajinskim pozicijama u zapadnom delu grada. To sve govori da su Ukrajinci veoma, veoma blizu toga da budu potpuno okruženi i da ne mogu da se evakuišu. Izolovane grupe ukrajinskih snaga koje se nalaze u regionima naselja Kalinovka, Nikolajevka, Stupočki, takođe se nalaze u određenoj blokadi. To sve govori da je zaista Bahmut pred padom i da se samo čudo može desiti da se on može delimično odblokirati. Međutim, već sam rekao da to ne predstavlja kraj borbe u Bahmutske bitke, pošto ukrajinska strana od Časovog jara, koji je 8 do 9 km zapadno od Bahmuta, pa sve do nešto udaljenije Konstantinovke, a Konstantinovka je najjužnija tačka poslednjeg bedema, trećeg velikog bedema, prvi je bio Lisičansk, Severnodonjecki i tako dalje, koji je pao još u julu prošle godine. Druga linija, ova Bahmut, Seversk, Soledar i treća bi bila Kramatorsk, gledano sa severa na jug, Slavjansk, Kramatorsk, Družkovka, Konstantinovka. Dakle, šta će se desiti sada kod Bahmuta? Najverovatnije da je grad će biti izgubljen za Ukrajince u sledećih nekoliko dana i da će oni pokušati da formiraju liniju odbrane kod Časovog jara, eventualno uz onaj kanal. Kod Avdijevke isto stvari ne stoje dobro za Ukrajince i pošto je to utvrđeni deo na izbočini na uzvišenju, on se već toliko zaobilazi da u jednom trenutku se mora evakuisati. Još nismo kod tog trenutka, ali ruska strana steže poluokruženje tu. Što se tiče ovih obaveštajnih podataka koji su procurili, oni zbunjuju. Postoji nekoliko verzija. Ono što najveću pažnju izaziva jeste navodni broj poginulih. U ovim verzijama koje se pojavljuju na internetu, pet i više puta je veći broj mrtvih Ukrajinaca nego Rusa, a opet se ukazuje da u izvornom varijanti, navodno, i sad se više ne zna koja je varijanta izvorna,
jer kad se pojavila na internetu, onda su navodno ruska strana lansirala one modifikovane podatke, samo u ovom slučaju, pre svega u ovom slučaju, gde je višestruki broj Ukrajinaca. Ili su zapravo to tačni podaci, pa Amerikanci žele da ih relativiziraju, pričajući da postoji neka izvorna verzija gde je višestruko veći broj mrtvih Rusa. Ne znam, izgleda da je ovo ubačeno od strane Amerikanaca i da je po meni mala šansa da su ovo Rusi postavili, jer se u dokumentu govori o tome da Amerikanci imaju dubok upliv u ruske obaveštene strukture i uzimaju podatke. Dakle, ako je to tako, onda je to fingirano da se potkopava ugled ruske strane. No, jako je teško reći, to zaista samo stručnjaci za te materijale mogu da kažu, pošto se sad više ne zna koja je izvorna forma tih dokumenata, a koja nije. Dakle, koja je ona koja je stavljena na internet, pa su navodno pravljeni falsifikati sa izmenjenim podacima jedne ili druge strane. Tako da u tom zamešatelstvu, kao sam u posluzi, svako se služi onako kako mu odgovara i usmerava podatke tamo gde mu oni više leže. I iz toga se došlo do zaključka da se ovo više ne može interpretirati. Pošto Amerikanci i Zapad imaju jači upliv u medijima, onda oni preokreću te podatke kako njima odgovara. Što se tiče ovde kod nas u Srbiji, izaziva određenu zbunjenost. Dakle, ako je nekoliko stvari vezano za Scholz-Macronov plan. Aleksandar Vučić je izjavio da je neke tačke Scholz-Macronovog plana su za njega neprihvatljive. Advokat Branko Pavlović i neki drugi pravnici tvrde da bilo kakva rezerva u pitanju nekog dokumenta relativizuje i odbija taj dokument. Što znači da on nije u potpunosti prihvaćen. Međutim, sad imamo izjavu Stana. Portparol Evropske unije Peter Stano rekao je da je Ohridski sporazum politička obaveza obe strane i da bi moguće odbijanje primjene svega što je dogovoreno moglo imati negativne posljedice. Citiramo. To je politička obaveza obe strane, obavezali su se da implementiraju sve stavke bez odabira. Nedostatak implementacije može dovesti do političkih posljedica, posljedica po ugled, ali i finansijskih posljedica. A to je i navedeno u sporazumu oko kojeg su se obe strane saglasile. Poručio je Stan. Povodom izjave predsjednika Srbije Aleksandar Vučića da će Srbija neki deo evropskog predloga za normalizaciju odnosa Beograda i Prištine primeniti, a druge ne. Stano je rekao da neće komentarisati primjedbe bez celog konteksta, ali da su obe strane pristale u Ohridu da odmah počnu da implementacijom svih stavki sporazuma, uključujući aneks. Evo sad citiramo Stana. Evropski komesar za spoljnu politiku i bezbednost Josep Josep Borrell krajem prošlog meseca je bio veoma jasan da ono na šta su pristale takozvano Kosovo i Srbija mora da bude implementirano, rekao je Stan. On je objasnio da će sve stavke sporazuma i aneks biti u poglavlju 35 o pregovorima, što znači da je Srbija u obavezi da implementira stavke sporazuma i aneksa ako želi da napravi progres u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Stano je rekao da se stvari pomeraju unapred i pomenuo prošlonedeljni sastanak u implementaciji na nivou šefova pregovaračkih timova. EU veruje da kada se partneri obavežu da će to ispuniti, onda nije pitanje implementacije što osjećamo i šta smo rekli. Borrell je izdao saopštenje posle dijaloga u Ohridu na koji su pristale obe strane, rekao je Stano. Objasnio je da ako se na nešto politički obavežete, a to ne ispunite, dovodite u pitanje sopstveni kredibilitet i proces pristupanja Evropskoj uniji. Srbija je ugovorno obavezala kroz izmene poglavlja 35 koje će isporučiti, ako to ne uradi, to će imati uticaj na proces pristupanja Evropskoj uniji koji je jedan od prioriteta zemlje, zaključio je portparol Evropske unije. Iz ovoga vidimo
da kontradiktornosti postoje i da u okviru tih kontradiktornosti je važno da sada je na teretu pristupanja Evropskoj uniji ili poglavlje 35 toliko stvari nakrcano da bi to bila kapitulacija Srbije. Sad je tu jasno i pitanje Kosova i Metohije. I onda u tom pravcu imamo određene nedoumice kao što je referendum. One izazivaju nedoumice. Tako se na portalu Stanje stvari pojavile optužbe ka Miru Lomparu da je on navodno odgovoran pošto zagovara referendum da li da se prihvati ili ne ovaj sporazum, odnosno ultimatum Scholz-Macron. Sa druge strane, Narodna stranka, dakle, njen lider Jeremić, onda istaknuti intelektualac Milo Lompar, ali recimo i u svom intervju na Srbin Info Mladen Obradović govore da bi bilo pametno organizovati isključivo referendum po pitanju ovaj Scholz-Macronovog plana da se on odbije. Tako je, tu bi moralo da postoji određeni dogovori, pregovori u okviru patriotske opozicije. Patriotska opozicija, konkretno Dveri, Novi DSS, Zavetnici, POKS, pa manje više uz podršku Narodne stranke, imaju neki konsenzus oko delovanja protiv Scholz-Macronovog plana, da treba delovati. Međutim, u proteklom periodu mi nismo imali tribine u proteklom periodu. Dakle, nismo imali tribine nove. Dakle, već 13 dana nije bilo ni jedne javne aktivnosti posle blokade koju su organizovali 24. marta u 24.4. Dakle, došlo je do određenog zastoja. Izuzeci su bili aktivnosti ispred RTS-a, performansi lidera ovih parlamentarnih stranaka. Zatim tu je bilo napuštanje odbora za sednicu, napuštena je sednica od strane opozicije odbora za Kosovo i Metohiju, ali nije bilo, koliko ja znam, tribina. Dakle, došlo je do izvesnog zastoja u delovanju. Vidjet ćemo čime je to motivisano, kakvi su planovi, šta će se dalje raditi. Možda je to zastoj u vreme Uskrsa. Vidjet ćemo, pratit ćemo. Tako da ćemo videti dalje kako će se situacija odvijati. Eto toliko u ovom videu. Hvala na pažnji i do sledećeg viđenja.